Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kada mi pričamo da je časni Kur'an toliko jasno, glasno govori da Isa a.s. umro i nema mjesto da on dođe nazad, onda neki muslimani, oni kažu Allah ima moć, on je kader, on može da njega dadne opet život. Mi vjerujemo, mi ne možemo da odbijamo u tome da Allah ima moć, on može da učini šta god on želi. On ima moć, to nema pitanje. Ali prema njegove riječi je vrlo jasno, onaj ko umre nikada se više ne vraća na ovaj svijet. Bez obzira da li to je Isa a.s. ili bilo koji drugi čovjek, ne može da vrati nikog na ovom svijetu. Pošto ima nekoliko ajeti koji to tako govori. Naprimjer, Allah kaže summa innakum ba'da zalika lamayitun summa innakum yawmal qiyamati tubasun, i nakon toga vi zaista umirete, onda ćete sigurno na sudnim danu biti izvedeni. Prvo je smrt, onda bit ćete izvedeni na sudni dan. Vidite, nema treće mjesto osim život, smrt i onda poslije sudni dan. I onda na drugom mjestu Allah kaže wa min waraihim barzakhun ila yawmi yubasun, i za njih je barijera do dana kada će biti oživljeni. Ovo govori za mrtvi. Kada neko preseli i poslije smrt, do sudnjeg dana ima barijera. To Allah kaže. I onda još na Kur'an kaže wa haramun ala kariyatin ahlaknaha annahum la yarji'un, i zabranjeno je za naselje koji smo mi uništili da se oni ne mogu vratiti. Znači ovo govori za cijelosti kao jedna naselja, a kada ovi svi ljudi oni preseli, onda kaže oni ne mogu vratiti. I to je toliko jasno da poslije smrt čovjek ne vraća na ovom svijetu. I do sudnjeg dana to je sada nepromenljivo Božji zakon. Ima jedna isto događaj, i kada je otac Hazrat Džabera bin Džaber bio šehid, i kad mu je Bog obećao dati ovo, Allah obećao da on će dati šta god bude tražio, i rekao šta god ti tražiš, ja ću tebe pokloniti, ja sam gospodar svih svjetova, tražiš. On je tražio od Boga da mu ponovo dadne život, da može da se bori za islam i da ponovo bude ubijen. Allah je dao odgovor, to je nemoguće, zato što je moja odluka da onaj ko se mrtav nikada ne dolazi natrag na ovaj svijet. Ili isto časni Kur'an kaže walan tajida li sunnatillahi tabdila, i ti nikada nećeš naći promjene u Allahovom sunnetu, Allahovom postupku. Šta god Allah odluči, šta god on pravio zakon, on to ne promijeni. I za čovjek on napravi ovo zakon da kada čovjek preseli, onda nema više nazad na ovom svijetu do sudnjeg dana. I zato Isa a.s. je čovjek. I za ovi ljudi koji misli da Allah ima moć, ja kažem, mi vjerujemo da Allah ima moć. On može da učini šta god on želi, ali ne može da on govorio da je Isa a.s. umro, da on govori da Isa je mrtav, i onda vi očekujete da je ta osoba opet da dođe. Među muslimanima treba da pojavi reformator koja treba da bude sledbenik Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i on mora da slijedi časni Kur'an, i on mora da bude ummat od Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ne
neki stari čovjek koje, kao smo prije rekli, da on bio poslanik samo za Izraelčanima, samo za jedan nacija. I tako treba vam bude jasno da Kur'an ne dozvoli, nemamo mjesto da oni koji su preselili da opet budu, da dobijaju život prije sudnjeg dan. Samo to će biti sudnjeg dan. Ako vi to neće da prihvatite, onda saznaćete poslije smrt. Ali pametan čovjek je onaj koja shvati prije nego kasnije. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.